Ubijeljini i danas najvažnija tema, presuda ubici 15-godišnjeg Stanka Gligorevića. Za građane kazna od 6 mjeseci do 4 godine u popravnom domu nesrazmjerna je počinjenom zločinu. Naš Stanko nije ubijen iz nehata. Momir Ilić mu je pucao u leđa nakon njihovog razgovora u školskom dvorištu, kaže Stankov stric. O čemu su mogli razgovarati roditelji i rodbina, nažalost, saznali su kada je već bilo kasno. Stanko je reketiran zadnjih godinu dana. Zato smo imali svjedoka koji je doduše maloljetan, ali koji je dao iskaz u sudu i tužilaštvu. Znači, Stanko se povjerio svoje prijateljici i prvoj komšinici noć prije ubistva da ide sa Momirom Ilićem sutra da se vidi, da će ga Stanko pozvati jer ne može više da trpi to davanje para. Da li je trebalo da se desi ubistvo jednog nevinog djeteta da bi shvatili da naša djeca žive i odrastaju u strahu? Ima u školama dosta nasilja i problem je u tome što niko nije dovoljno hrabar da prizna i da kaže to svojim roditeljima. Izjave iz tužilaštva i Centra za socijalni rad koji je bio uključen u postupak ukazuju da možda postoje okolnosti za koje javnost još nije saznala, a mogu da stvore sumnju u objektivnost i nepristrasnost tokom sudskog postupka. Mi smo svi ovdje manje više roditelji i ja sam razočarana i što nije bilo više naroda danas na onom protestnom skupu da svi dignemo glas kako bi zaštitili našu djecu. Niko ne traži skidanje glave. Niko ne traži dakle nekakvu osvetu. Ljudi traže samo da se zadovolji pravda. Dakle, da se čin kazni adekvatnom mjerom. Sud je, sasvim je izvjesno, svojom odlukom poslao lošu poruku javnosti. Da kriminalci žive, pošten svijet da strada. To je poruka njihova. Pravni zastupnici porodice Gligorević obrazlažu da je kvalifikacijom krivičnog djela kao ubistvo iz nehata omogućena tako blaga kazna za Ilića koji je u vrijeme izvršenja krivičnog djela bio maloljetan. I iz toga razloga sud je donio odluku po kojem je utvrdio mjeru upućivanja u vaspitno-popravni dom u rasponu od 6 mjeseci do 4 godine. Postupak protiv Momira Ilića bit će nastavljen pred okružnim sudom, ali i pred ovom djecom koja će koliko sutra zauzeti mjesta sudija, tužilaca, advokata, jer niko nema pravo da iznevjeri njihovo povjerenje u institucije Republike u koje žele da ostanu i žive.